Dobrodošli na ovaj kanal. Lajkujte snimak i podelite ga na društvenim mrežama. Hvala! Jedan od simbola srpske prestonice nesumljivo je projekat Beograd na vodi, ili ti Belgrade Waterfront. Projekat obuhvata raznovrsne građevine, svako mu omogućava da provede ispunjeno vreme na toj lokaciji. Beograd na vodi je pozicioniran u samu reku Savu i on pruža pravi, odličan doživljaj relaksacije na šetalištu i u parkovima. Iako predstavlja jedno od najdinamičnijih naselja u glavnom gradu, ovo naselje je pogodno kako za poslovne ljude, tako i za porodice. Svoje mesto Beograd na vodi našao je između Beogradskog sajma i Brankovog mosta, reke Save i Savske ulice. Dobar geografski položaj mu je omogućio da za kratko vreme postane lokacija broj 1, de facto lokacija broj 1 u prestonici. Postoji planovi da se Beograd na vodi kao projekat dodatno proširi od svojih prvobitno planiranih okvira. Septembra 2015. godine najpre je počela izgradnja dve stambene zgrade na toj lokaciji, koje su danas simbol celog kompleksa. Celokupan projekat Beograda na vodi predviđa gradnju u 4 faze, a rok za završetak svih radova je najviše 30 godina, verovatno i mnogo, mnogo pre toga. Ono što nudi Beograd na vodi, a što je privuklo mnoge građane i turiste, jeste najveći tržni centar u krugu od najmanje 200 km. Izgradnja sala promenade započela je 2015. godine i glavnina je izgrađena od 2015. do 2016. godine i ona predstavlja upečatljivi element Beograda na vodi. A radovi na određenim celinama... Zapratite ovaj kanal klikom na dugme Prati. Hvala.